Pozorišna predstava Koštana, autorski projekat Kokana Mladenovića, biće prikazana u sklopu crnogorske turneje u gradovima. Subota, 19. novembar, Herceg Novi, Velika sala, Herceg Festa u 20 sati. Ponedeljak, 21. novembar, Podgorica, Velika sala, Kica Budotomović u 20. I utorak, 22. novembra, Nikšić, Velika sala Nikšićkog pozorišta u 20 sati. U predstavi igraju Emina Elor, Nebojša Dugalić, Emir Hadži Hafizbegović, Emir Ćatović i drugi. Telefon za informacije 069 342 799.